uradi, moraće da dobije gem na svoj servis. Novi challenge. Srca. Ne, ipak ga neće biti, iako je sudija najavio. Solidan napad, ali na kraju loše realizovan od strane Klemana. Sporna lopta kod prethodnog servisa više nego očigledno da je to bio auto. E, zato ovo... 15. Jedna dvostruka servis greška na obe strane, kao da popušta koncentracija i jednom i drugom pred krajem ovog drugog seta. Najprej dobar i ten, a onda i sjajna forehand paralela. 15-40, nije iskoristio Đoković jednu meč loptu u prethodnom gemu kada je servirao, a sada će na servis protivnika imati još dve vezane. Spašava prvu. Savladao Arna Klemona u drugom meču duela između Srbije i Francuske u dva seta. 6-3, 6-3, dva puta. Nešto više od sati 20 minuta igre bilo je potrebno Novaku Đokoviću da dobije meč protiv Klemona.